Štab za vanredne situacije grada Trebinja sinoć je održao vanrednu sjednicu na kojoj su donesene preventivne mjere u slučaju nenajavljenih i najavljenih eventualnih velikih količina padavina i poplava na području Hercegovine narednih dana. Što se tiče grada Trebinja, nema razloga za paniku. Sinoć smo u 18 časova imali uži krug štaba za vanredne situacije. Donijeli smo shodno uputstvu Republičke uprave civilne zaštite određene preventivne mjere da se sve jedinice stave u punu pripravnost, sva materijalno-tehnička sredstva koja bi bila neophodna u slučaju potrebe su na neki način pregledana, mada je to učinjeno i ranije, shodno godišnjem planu, tako da u svakom slučaju pratimo situaciju. Najave su da će biti značajno veće padavine nego što su uobičajene, ali kažem, sve dok se to ne desi, ne možemo da tvrdimo da će to 100% da bude, ali u svakom slučaju mi se pripremamo kao što će biti. Poruka stanovništvu da prate uputstva bilo sa lokalnog, bilo sa republičkog nivoa od institucija. Ono što je veoma važno da se prate saopštenja od institucija. Sve što se može učiniti, mi smo tu naravno da učinimo. Ne zavisi sve od nas. Imate dosta objekata koje su javnog karaktera, bilo da je u pitanju lokalni, bilo da je u pitanju republički nivo, ali isto tako imamo i privatnih objekata koji možda ovo skrećem pažnju, nisu evidentirani u našoj bazi i zamolili bih sve te ljude ako smatraju da su nešto uradili kako ne treba, da nije prošlo sve procedure, da se jave na vrijeme kako bi mi prije svega zaštitili ljude, a zatim i imovinu, shodno, kažem opet, dešavanjima koja budu na terenu.